Regionalni ministri trgovine i turizma u okviru samita 100 iznijeli su prijedloge kako poboljšati i ubrzati protok ljudi i roba u regiji. Poručeno je svi se trudimo da se približimo Briselu, a zaboravljamo da bismo se prvo trebali približiti jedni drugima. Trebamo iskoristiti zajedničke i ograničene resurse u regiji, jer tako možemo nastupiti jače na tržištima trećih zemalja, naglasila je ministrica turizma Crne Gore. Ja zaista mislim da je saobraćajna dostupnost prerogativ i nešto što je apsolutni prioritet iz razloga što smo mi iz Podgorice do Sarajeva putovali nekih skoro 6 sati po užasno lošem putu. I vjerujte da će prva moja potreba i želja kad se vratim u Crnu Goru biti da odmah iniciramo sve moguće veze i sve moguće načine da se barem drumski saobraćaj u tom segmentu unaprijedi. Potrebno je da se osigura aviodostupnost cijele regije. Kada se govorilo o protoku ljudi i roba, često je korišten izraz barijera. Barijera je mnogo, ali one nisu nepremostive. Sa svoje strane sam ukazao na posebno necarinske barijere, tehničke barijere, ali i nevidljive barijere koje unosi sam sistem. U tom smislu predložio sam na veću saradnju zemalja regiona, standardizaciju procedura. Šarović je predložio da zemlje regije usvoje sporazum o međusobnom priznavanju dokumenata kao što su dokumenti o priznavanju laboratorijskih nalaza. To bi ubrzalo i pojeftinilo trgovinu. Ideja o brzom protoku robe zakomplikovana je birokratskim sistemom država regije. Sigurno je jedna od ideja koja se i ove godine ponovila, zove se Free Cargo Balkanica, znači da uspostavimo neki prosti prostor za prevoz robe i tovora i time skratimo stajanje na granicama ili čak uklonimo to stajanje na granicama. Tu je u svakom slučaju ovaj deo agrara gde još je taj potencijal stoji oko zdrave hrane, oko toga šta se može tu zajednički odraditi. Ja ne bih podcenio i farmaceutski sektor koji tu nije imao baš temu na ovom samitu, ali u svakom slučaju to je nešto gde vidimo prednosti za dalje. U zemljama regije postoje problemi koje Evropska unija ne razumije i koje samo sami mi možemo riješiti, istakla je Daliborka Pejović. Kako bismo napredovali, potrebno je raditi na političkom i ekonomskom planu. Problem je, smatraju ministri, što mi ni sami nismo svjesni kolike kapacitete posjedujemo i što prije to uvidimo, prije i bolje ćemo ih moći iskoristiti. Summit 100 prati kolegica Ajla Obradović. Ajla, čuli smo kako protiče drugi dan samita. Danas će se samitu 100 pridružiti prvi ljudi Brdo Brioni procesa. U Sarajevo prvi put dolazi predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Gost je predsjednik Italije Sergio Mattarella. O čemu će biti govora na sastancima regionalnih lidera? Armina, lideri država iz regije na procesu Brdo Brijuni najavili su da će razgovarati o najviše o euroatlantskim integracijama i NATO integracijama. Poznato je da Bosna i Hercegovina očekuje da na samitu NATO-a u Varšavi dobije pozitivan odgovor, odnosno da aktivira članstvo za MAP, tako da će nam svakako biti korisna iskustva zemalja iz regije koja su već članice NATO-a ili najviše Crne Gore koja je posljednja prošla taj proces. Na posljednjem sastanku Brdo Brijuni u novembru prošle godine u Zagrebu najviše se razgovaralo nekako o izbjegličkoj krizi koja je tih dana bila u fokusu, dakle izbjeglička kriza koja je zahvatila Evropu tih dana. Međutim, sutra se svakako očekuju nešto drugačiji razgovor, da se skrenu u nekom drugom smjeru, a lideri su svakako najavili da će razgovarati o brojnim otvorenim pitanjima koja postoje trenutno između država u regiji. Mi ćemo svakako ostati da sačekamo da čujemo, lideri će se sada pojaviti na posljednjem panelu Samita 100 pod nazivom Dogovor za budućnost. Mi očekujemo da vidimo koje su to glavne poruke koje će lideri poručiti ovdje na završetku samita. Predlažem sada da pregledamo prilog kolege Adema Mecavice koji je napravio prilog o značaju procesa Brdo Brioni. Proces Brdo Brioni su prije 3 godine pokrenule Slovenija i Hrvatska kako bi se regionalnom saradnjom i rješavanjem otvorenih pitanja dodatno stabilizirale prilike na europskom jugoistoku. Lideri zemalja regije 2013. okupili su se na Brdu kod Kranja. Iduće godine samit je održan u Dubrovniku, a prošle godine održana su 2 samita. Prvi tokom ljeta u Budvi, a u novembru u Zagrebu. Počasni gosti samita u Hrvatskoj prijestolnici bili su američki potpredsjednik Joe Biden i predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk. Čvrsto smo predani cilju koji smo si zacrtali Daytonskim sporazumima. Integracije ove evropske regije po prvi puta
u institucionalne strukture Evrope. I nema nikakvog razloga da evropske granice, granice Evropske unije ne objedine, a ne dijele ove države. Euroatlantske integracije će pomoći preobrazbi jugoistočne Evrope danas. Ono što najviše trebamo je stvarni napredak kako bismo ponovno oživjeli proces proširenja za zemlje kandidatkinje i kako bismo ubrzali euroatlantski proces za zemlje koji se žele priključiti NATO-u. Lideri su u novembru u Zagrebu raspravljali o stabilnosti jugoistočne Evrope, velikoj izbjegličkoj krizi te sigurnosnim izazovima. No u prvom planu ostale su euroatlantske integracije regije. Moramo nastaviti jačati transatlantsko partnerstvo. Partnerstvo između Sjedinjenih Američkih Država, Europske unije i naravno svih država aspirantica, te unijeti novu energiju u proces proširenja Europske unije za države kandidatkinje i proces euroatlantske integracije za one države koje žele pristupiti NATO-u. Petom samitu lidera Brdo-Brioni procesa u Sarajevu, pored članova Bosansko-Hercegovačkog predsjedništva i inicijatora procesa, predsjednika Hrvatske i Slovenije, prisustvovat će i politički lideri Srbije, Crne Gore, Albanije, Makedonije i Kosova. Počasni gost ovogodišnjeg sastanka je predsjednik Italije Sergio Mattarella. Tomislav Nikolić je prvi put u svom mandatu u junu prošle godine trebao posjetiti Sarajevo, no od posjete je odustao na zahtjev Bakira Izetbegovića nakon hapšenja ratnog komandanta armije Bosne i Hercegovine u Srebrenici Nasera Orića. Posjeta je bila zakazana ponovo, ali je od dolaska u Sarajevo Nikolić ponovo odustao, ovaj put zbog izbora u Srbiji. Armina, mi svakako ostajemo ovdje kako bismo čuli o čemu će to zaista zapravo govoriti predsjednici država regije na završetku samita 100. O svemu ćemo naravno izvijestiti u našem dnevniku u 19 sati. Hvala Ajla. Za dnevnik u 17 sati javila se kolegica Ajla Obradović. Delegacija parlamenta Bosne i Hercegovine u parlamentarnoj skupštini NATO-a koju čine predsjedavajući Nikola Lovrinović i član delegacije Asim Sarajlić učestvuje u radu proljetnog zasjedanja parlamenta NATO-a koji se održava u Tirani. Na dnevnom redu prvog dana zasjedanja bio je izvještaj Zapadni Balkan izazovi evropskih i euroatlantskih integracija. Tokom ovog zasjedanja bit će riječi i o predstojećem samitu NATO koji će biti održan 8. i 9. jula u Varšavi. Ono što je najinteresantnije za nas je da prvi dan bila tema jedno izvješće. U tom dakle izvješću je obrađeno i stanje u Bosni i Hercegovini. Stanje je dosta prikazano realno sa problemima koje nas prate na putu euroatlantske integracije, prije svega otvaranja mapa. Ponedjeljak će biti plenarna sjednica, usvojit će se određeni dokumenti za zasjedanje NATO u Varšavi početkom 7. mjeseca, kad će biti možda razgovora i o nama, odnosno o stanju Bosni i Hercegovini i eventualnim mogućnostima da se kriteriji, da se malo uproste, da tako kažem i da prate jedan trend onoga što je činila Evropska unija kada je u pitanju evropske integracije, da bi Bosna i Hercegovina krenula korak dalje. Pa evo vidjet ćemo, dakle ja se nadam da će nešto od toga i biti. Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić očekuje da bude održan još jedan sastanak sa predstavnicima Republike Srpske i Federacije o mehanizmu koordinacije te da bi to trebao biti završni razgovor jer je svaki član i svaki detalj prodiskutovan više puta. Naveo je i da bi sve van toga bilo neargumentovano i bespotrebno odugovlačenje. Dodao je i da je tehnički dio pregovora o prilagođavanju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom u završnoj fazi. U Višegradu je obilježena godišnjica od stravičnog zločina nazvanog Živa lomača, u kojem je više od 70 civila bošnjačke nacionalnosti zapaljeno živo u jednoj kući u naselju Bikavac. Jedina preživjela žrtva Žive lomače je Zehra Turjačanin. Najmlađa žrtva imala je godinu dana i izgorjela je u majčinom zagrljaju. Porodice ubijenih Bošnjaka Višegrada sa mosta u ovom gradu u Drinu su spustili 3000 ruža u znak sjećanja na ubijene stanovnike ovog grada. Stranka Napredna Srpska traži da se na narednoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske razmatra pismo namjere za kredit koji će Bosna i Hercegovina dobiti od MMF-a.
Uslov za kredit od 550 miliona eura su reforme, a Napredna Srpska smatra da je nedopustivo da građani ove zemlje nemaju pojma kakve reforme se očekuju, koliko će da koštaju i ko će da ih plati. Izražavaju bojazan da bi se mogla nastaviti praksa uvođenja novih nameta za građane, te da će uslijediti nova stranačka zapošljavanja. U krugu najveće BH farmaceutske kompanije Bosna Lijek organiziran je tradicionalni porodični dan za zaposlenike ove kompanije i njihove porodice. Bosna Lijek broji 800 zaposlenih, jedna je od najuspješnijih firmi u Bosni i Hercegovini. Dobro ovo sve. A nakon ovog takvičenja ova rožnih otvore... Da, i treba da me čuju. Kao iz godine u godinu tradicionalno obilježava... 3-4 sve! Bosna Lijek je jedna velika porodica koja broji oko 3000 članova. Nas preko 800 radi u Bosna Lijeku. Trenutno imamo oko 300 penzionera. Divno je vidjeti ovoliki broj ljudi u našoj kompaniji i da svaka kompanija u Bosni i Hercegovini ima priliku da ovo doživi, bilo bi zaista jedna velika, velika država. Za tri radnika koji su napunili 25 godina radnog staža pripremljeni su specijalni zlatnici i zahvalnice koji im je uručio direktor Bosna Lijeka Nedim Uzunović. Ovo znači puno i za kompaniju i s ovom ekipom koja vodi u ovu kompaniju, koja je digla na noge i ovdje kogod. Puno je radnika i koji žive od ovoga, ovo je prelijepo i da Bog da u državi više ovakvih bilo kompanija. Bosna Lijekova porodica broji 800 zaposlenih i 300 penzionera, za koje je 12. maja upriličen svečani ručak. Bosna Lijek je svojim penzionerima obezbijedio i novčane poklone od 200 maraka kao i neophodne lijekove. Za radnike Bosna Lijeka ovaj dan je poseban. Znači mi mnogo, to je stvarno nešto što nas sviju čini sretni, pogotovo kako nam je direktor novi, to je stvarno ekstra. Ispunjava nas, okupljamo se, družimo se. Pa znači nam puno zaposlenicima, treba druženja, družimo se inače, ali ovo je prilika da se jednom u godini sastanemo svi i da uživamo ovom danu. Da se družimo, da, što kaže, jedna porodica smo sve. Za mene ovo zaista jedan porodični dan jer zaista smatram kao svoju kuću Bosnu. Bosna Lijek je u proteklih 14 godina osigurao sretno djetinjstvo za 15 djevojčica i dječaka koji su odrastali i odrastaju u SOS porodici mame Fikrete. Bosna Lijek, pored pokrića godišnjih troškova porodice, osigurava stipendije za djecu, obavljanje prakse u kompaniji. Također imamo i našu djecu iz SOS dječjeg sela i mnogu drugu djecu koju Bosna Lijek godinama podržava njihovom razvoju i zdravom življenju. Prosječni radni staž zaposlenih u Bosna Lijeku je 15 godina, prosječna starost 40. Od 800 zaposlenih 46% je visoko obrazovanih stručnjaka, 26 zaposlenika sa naučnim specijalističkim zvanjima, 37% mlađih od 35 godina, a 65% zaposlenih su žene. U Beogradu je održan prvi molitveni doručak pod motom Ljubi bližnjeg svoga u organizaciji Narodne skupštine Srbije. Prisustvovali su političari iz regiona, predstavnici Bundestaga, Evropskog parlamenta i Kongresa Sjedinjenih Američkih Država. Balkanski molitveni doručak, kaže potpredsjednik Skupštine Srbije, ima za cilj pokušaj da se zajedno izgrade mostovi između država Zapadnog Balkana, te da se kroz novu politiku tolerancije i pomirenja izgradi budućnost u interesu svih. Ministar za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku Srbije navodi da je politika Srbije takva da sa susjedima ima najbolju komunikaciju, srdačne odnose, te da čitav region bude primjer kako različiti narodi mogu sarađivati. Ovo je jako važan događaj za celu Srbiju i za ceo naš region. Ono što je naš glavni cilj je da pokušamo da zajedno izgradimo mostove između država Zapadnog Balkana. Naš odnos prema našim susjedima će uvek biti i srdačan i otvoren, naravno, poštujući interese građana Srbije, poštujući interese politike koju Srbija vodi, ali i svakako srpskog naroda gde god on živi. Mi smo ljubomorno čuvali i sa velikim naporom
postigli političku stabilnost u Republici Srbiji. Mi smo zato primjer čitavom Zapadnom Balkanu kako politička stabilnost dovodi do ekonomske stabilnosti. Učesnik molitvenog doručka u Beogradu je i ministar vanjskih poslova BiH. Prvi put učestvuje na ovakvom događaju i smatra da će ovo biti doprinos u približavanju regiona. Skupu je prisustvovala i premijerka Republike Srpske. Mislim da će ovo biti doprinos približavanju nas koji smo ovdje u ovom regionu. I sama ta poruka, kako mi na srpskom kažemo, ljubi bližnjeg svoga ili evo, jedna poruka bliskosti prema prvima do sebe, to su naši susjedi ovdje, je dobra poruka za jačanje povjerenja među nama. Mene je posebno zadovoljstvo što je upravo ovaj doručak organizovan ovdje u Srbiji, što je Beograd domaćin, ja mislim da i to šalje jednu snažnu poruku. Na Balkanskom molitvenom doručku u Beogradu učešće su uzeli i predstavnici Bundestaga, Evropskog parlamenta te Američkog kongresa. Aleksandar Vučić ponovo izabran za predsjednika Srpske napredne stranke na stranačkoj izbornoj skupštini. Srpska napredna stranka stavila je Srbiju iznad stranke, ocijenio je Vučić, te naglasio da je ova stranka pokazala da je u prethodnom periodu bila najodgovorniji činilac u zemlji i najodgovorniji politički faktor. Za pozicije potpredsjednika predloženi su dosadašnji poslanik u Skupštini Vojvodine Milenko Jovanov, gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, dosadašnji poslanik u Skupštini Srbije Marija Obradović i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. U periodu od posljednje Skupštine Srpske napredne stranke do danas bili smo najodgovorniji politički činilac u našoj zemlji, najodgovorniji politički faktor u Srbiji. Sport. Nakon dvije godine ponovo ćemo u finalu Lige prvaka gledati dva kluba iz istog grada, a na teren San Sira večeras će ponovo istrčati timovi madridskog Atletika i Reala. Sve do sudijske nadoknade pogotkom Diego Godina, Atletico je tada imao prednost. A onda Sergio Ramos pogađa i odvodi utakmicu u produžetke u kojima je uslijedio Atletikov raspad. Od tog dana ova dva madridska rivala su odigrala čak 10 međusobnih susreta u raznim takmičenjima u kojima je znatno uspješniji bio Atletico. Ekipa Diego Simeonea u spomenutom je periodu došla do čak 5 pobjeda, dok je Real slavio tek jednom prošle godine u Ligi prvaka sa 1-0. Ove sezone Atletico i Real susreli su se dva puta u prvenstvu, na Calderonu je završilo 1-1, dok je na Bernabeu sa 1-0 slavio Atletico. Dakle, u večerašnjem susretu apsolutno nikakvih nepoznanica neće biti. U završnici sezone određenih problema s povredom imao je Cristiano Ronaldo, ali Zinedine Zidane je uvjeren da će sve biti u redu. Ronaldo je osjećao manje bolove, ali u globalu je u redu i siguran sam da će za finale biti na 100% svojih mogućnosti. Često se takve stvari događaju u fudbalu, ali kada je pred vama finale Lige prvaka, onda svaka bol nestaje. Što se same utakmice tiče, francuski strateg je rekao: očekuje nas jako teška utakmica, ali za to smo spremni. Imali smo 2 sedmice za pripremanje ovog finala i sada jedva čekamo znak za početak. Spremni smo, napravili smo puno samim plasmanom u finale, ali sada treba napraviti i onaj posljednji korak. Iza nas je teška sezona u kojoj smo se dosta mučili, ali do svakog se finala dođe uz puno muke. Uspjeli smo proći sve poteškoće i sada treba odraditi i onu najtežu. Situacija u Realu po pitanju izostanaka je sasvim solidna. Jedini značajniji problem predstavlja nedavna povreda stopera Rafaela Varana, kojeg neće biti večeras u milanskom finalu. Cijeli svijet dobro zna na koji način Atletico igra, a Diego Simeone od svojih ideja neće odustati ni večeras. Očekuje nas susret pun tenzija, pogotovo na samom početku. Vjerujem da ćemo vidjeti pravu bitku, pogotovo u sredini terena. A onaj koje dobije imaće veliku prednost i bit će bliže pobjedi. Crveno-bijeli u potpunosti su kompletirali kadar, pa argentinski stručnjak na raspolaganju ima sve svoje igrače. Atletico još nema titulu prvaka Evrope, a ovo će mu biti treći nastup u finalu. Real ima 10 titula i najtrofejniji evropski klub, a ovo će kraljevskom klubu biti 15. finale. U 17 sati toliko, sa vama smo ponovo u Dnevniku u 19 sati. Do tada lijep pozdrav.